Dobar dan, poštovani gledalci, gledate Dnevnik RTS-a. Ja sam Aneta Kovačić, da vidimo prvo vesti dana. A u Ukrajini žestoke borbe u Hersonskoj i Harkovskoj oblasti. Kod Časovog jara ruske snage uništile su ukrajinsku jedinicu. Gađan je Dnjepar, ima povređenih. Crnomorska flota izvela je udar na kopnene objekte ukrajinske vojske. Na udar ukrajinskih dronova ponovo je bila Belgorodska oblast, ali su ih Rusi uništili. Ukrajinske snage granatirale su Donjeck. Kijev tvrdi da su pogodili ruski raketni sistem S-300 unutar ruske teritorije oružjem koje je isporučio Zapad. U Poljskoj je uhapšeno 18 osoba osumnjičenih da su hteli da izvrše atentat na ukrajinskog predsjednika Volodimira Zelenskog. Ruska vojska uhvatila je francuskog plaćenika u oblasti Harkov, gde su aktivna ratna dejstva. Snimak je objavljen na društvenim mrežama. Ukrajinski ministri objavili su da je pogođen ruski raketni sistem S-300 unutar ruske teritorije oružjem koje je isporučio Zapad. Posade lovaca bombardera Su-34 vazdušno-kosmičkih snaga Rusije nanele su udare na uporište i ljudstvo ukrajinskog neprijatelja u zoni odgovornosti grupe snaga Centar. Raketiran Dnjepar, povređeno 8 osoba ukrajinske snage kod Belgoroda koristila rakete HIMARS dobijene od Amerike. Dobar dan, poštovani gledalci, počinje nacionalni dnevnik. Ukrajinska vojska prvi put je američkim projektilima gađala rusku teritoriju. Ruske snage su raketirale Dnjepar, ranjeno je 8 civila, među kojima su i deca. Nemački kancelar Olaf Scholz tvrdi da odobrenje Kijevu da nemačkim oružjem gađa ciljeve u Rusiji neće dovesti do bilo kakve eskalacije, jer je reč o samoodbrani. Prvi put od kako je dobila dozvolu od Sjedinjenih država. Ukrajina je višecevnim raketnim sistemima HIMARS gađala teritoriju Rusije, tačnije oblast oko Belgoroda. Kako navode ukrajinske snage, udarima je pogođen ruski protivvazdušni sistem S-300 ili S-400. U napadima je, kako se tvrdi, uništen najmanje jedan lanser raketa, a drugi teško oštećen. Mislim da će dozvole koje je predsjednik dao u pogledu upotrebe našeg oružja preko granice svakako pomoći Ukrajincima da budu u stanju da se brane. I svakako su svi naši napori bili fokusirani na odbrambenu sposobnost. Naša politika u vezi sa dalekometnim udarima na Rusiju se nije promijenila, ali mislim da će ono što je predsjednik uradio u smislu davanja dodatnih dozvola Ukrajini napraviti razliku u toj borbi. Kremlj je već ranije upozorio Vašington da će Sjedinjene države iskusiti fatalne posljedice zbog podrške Kijevu u izvođenju napada preko ukrajinsko-ruske granice. Nemački kancelar Olaf Scholz je naglasio da dozvoljavanje Ukrajini da upotrebi oružje koje je Nemačka dala da se napadne Rusija neće dovesti do bilo kakve eskalacije, jer je reč o samoodbrani. I holandska ministarka odbrane Kajsa Ollongren izjavila je nakon sastanka s ukrajinskim predsjednikom Volodimirom Zelenskim da Kijev može da koristi holandske avione F-16 da gađa rusku teritoriju. Ona je dodala da Holandija neće nametati ograničenja u belgijskom stilu i da onda kada Ukrajina dobije oružje ima pravo da ih koristi kako želi, ali u skladu sa međunarodnim pravom. Prethodno je belgijski premijer Alexander De Croo izjavio da se 30 belgijskih F-16-ica mora koristiti samo na teritoriju Ukrajine, kao što i ranije dogovoreno u bilateralnom bezbednosnom sporazumu između Ukrajine i Belgije. I Italija i dalje tvrdi da neće dozvoliti da se njenim oružjem napada ruska teritorija. Italija također namerava da obezbedi Ukrajini nov protivvazdušni odbrambeni sistem u trenutku kada Kijev apeluje na zapadnu pomoć pred ruskim bombardovanjem. Ruske snage su se za to vreme ukopale u Harkovskoj oblasti, zauzele povoljne položaje i ne dozvoljavaju ukrajinskoj vojsci da krene u kontranapad, rekao je šef administracije te oblasti Vitali Gančev. Napredovanje u severnom delu ove oblasti je usporeno nakon što je Kijev prebacio tamo rezervne snage. On je rekao da Kijev pokušava da mobiliše što više ljudi u Harkovskoj oblasti kako bi sprečio rusku ofanzivu. Dejan Vasiljević, Televizija Pink. Dobar dan, ovo je Tanjug, počinju vesti tačno u 15. Ja sam Marijana Marković, slede najvažnije vesti. Ukrajinski agenti uhapšeni na Krimu pripremali teroristički napad. Moskva upozorava Sjedinjene države da pogrešne procene mogu imati ozbiljne posljedice. Nemačka dala Patriot, Kijev može da obara avione iznad Rusije. Moskva odgovara, neutralisat ćemo sve pretnje Zapada.
Poštovani gledalci, dobar dan, počinje nacionalni dnevnik. Nemačka je dozvolila Ukrajini da koristi PVO sistem Patriot koji joj je donirala da obori ciljeve iznad ruske teritorije, saopštio je general Christian Freuding i rumunski premijer Marcel Čolaku potvrdio je da ta zemlja razmatra premeštanje Patriota u Ukrajinu, ali da to na kraju mora da potvrdi Vrhovni savet narodne odbrane. Moskva je poručila da zapadne zemlje idu putem eskalacije i da će neutralisati sve pretnje. Nemačka je dozvolila Ukrajini da koristi sistem protivvazdušne odbrane Patriot koju je donirala za obaranje ruskih ciljeva iznad ruske teritorije. Sa druge strane, ukrajinski predsednik Volodimir Zelenski nastavlja da traži pomoć i međunarodnu podršku. U Singapuru je prisustvovao godišnjem bezbednosnom samitu i sa šefom Pentagona Lloydom Austinom razgovarao o hitnim vojnim potrebama. A tokom posete Filipinima sastao se sa kolegom Ferdinandom Markosom. Zahvalan sam Filipinima na podršci suverenitetu i teritorijalnom integritetu Ukrajine, na jasnom stavu u vezi sa agresijom Rusije na našu zemlju i na podršci važnim rezolucijama Ujedinjenih nacija. Ukrajina namerava da ove godine otvori ambasadu u Manili radi jačanja bilateralne saradnje. Učešće na samitu mira u Švajcarskoj do sada je, kako navodi Kijev, potvrdilo 107 zemalja i međunarodnih organizacija. Kina je međutim demantovala optužbe Zelenskog da pomaže Rusiji u sabotiranju pomenute mirovne konferencije. Primena sile nije stil kineske diplomatije. Stav Kine je otvoren i transparentan i ni u kom slučaju ne vršimo pritisak na druge zemlje. A Rusko ministarstvo spoljnih poslova saopštilo je da zapadne zemlje, podržavajući Ukrajinu u njenoj nameri da raketama iz svojih zemalja udari teritoriju Ruske federacije, idu putem eskalacije, usled čega će, kako kažu, Rusija preduzeti sve mere da neutrališe pretnje. Nikolina Berga, Televizija Pink. Premijer Nemačke pokrajine Bavarske i lider CSU Markus Zeder pozvao je na umerenost kada je reč o sankcijama Rusiji, ističući da ne vidi Ukrajinu u NATO, kao i da bi svakako želeo da se Severni tok 2 pusti u funkciju, jer ako toga ne bude, upozorava, u Nemačkoj bi moglo da bude veoma hladno. Zeder je u intervju za Frankfurter Allgemeine Zeitung po pitanju rata u Ukrajini naglasio da je najvažnije da se osudi agresija i izbegne eskalacija, jer niko ne može da želi rat u Evropi. Napomenuo je da se teritorijalni integritet i nezavisnost Ukrajine prema međunarodnom pravu moraju poštovati, ali i da stalne nove pretnje i sve oštrije sankcije Rusiji same po sebi ne mogu da budu rešenje, jer već duže vreme imaju slab efekat, dok bi nove sankcije bile jednako štetne za samu Nemačku. Zvanična Moskva upozorava Sjedinjene Američke Države da pogrešne procene mogu imati ozbiljne posledice i da Vladimira Putina shvate ozbiljno. Obaveštajno-bezbednosni sistemi Rusije potvrdio je da je uhapšena petočlana grupa ukrajinskih agenata na Krimu koja se tereti za pripremanje terorističkog napada na vojni aerodrom, ali između ostalog i za bombardovanje automobila oficira Crnomorske flote. Zapadne zemlje, podržavajući Ukrajinu u njenoj nameri da raketama iz svojih zemalja udari Rusiju, idu putem eskalacije, usled čega će Rusija preduzeti sve mere da neutrališe pretnje, saopštilo je Ministarstvo spoljnih poslova te zemlje. Moskva je istakla da kad god i gde god se pojave kopneni sistemi sa američkim raketama srednjeg dometa, Rusija zadržava pravo da odgovori istom merom.